Poštovani gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za petak, 19. jul. Na početku hronike vijesti dan. Obrušio se dio stambenog objekta iznad gradilišta u blizini Crvenog krsta. Predsjednik opštine dr. Dario Vraneš apeluje na nadležno ministarstvo da se aktivnije pozabavi slučajem. Povrijeđena dva vatrogasca spasioca na radnom zadatku. Nabavka peleta po subvencionisanim cijenama na čekanju. Čeka se stav Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Privredna komora Crne Gore. Vratiti uslove i metodologiju bodovanja iz prošlogodišnjeg javnog poziva. Akcija čišćenja Otilovićkog jezera uspješno realizovana. Vrijeme s jutra, prije podne sunčano, u drugom dijelu dana oblačno sa kišom. Opština Pljevlja nije nadležna za slučaj izgradnje poslovnog objekta u blizini Crvenog krsta, kazao je u izjavi za našu medijsku kuću prvi čovjek opštine dr. Dario Vraneš. On je, nakon što je u jutarnjim časovima došlo do urušavanja stambenog objekta u vlasništvu opštine koji se nalazi iznad gradilišta, rekao da su tokom prethodnog perioda više puta upozoravali da može da dođe do ovakvog scenarija i apelovao na nadležno ministarstvo da se aktivnije pozabavi ovim slučajem. U jutarnjim časovima objekat u vlasništvu opštine Pljevlja, smješten iznad gradilišta u ulici Nikole Pašića, počeo je da se urušava. Prema informacijama sa kojima raspolaže naša medijska kuća, u trenutku urušavanja u objektu se nalazilo jedno lice koje je uspjelo bezbjedno da napusti prostorije. Na licu mjesta nakon događaja našli su se predstavnici komunalne policije i lokalne uprave. U izjavi za televiziju Pljevlja prvi čovjek opštine, dr. Dario Vraneš, je kazao da slučaj izgradnje poslovnog objekta nije u njihovoj nadležnosti i da su proteklih mjeseci upozoravali da do ovakvih incidenata može da dođe. Pa evo, kao što vidite, nažalost, opština nema nikakve ingerencije što se tiče samog ovog građenja. Mi smo još prije nekoliko mjeseci upozoravali da može da dođe do ovakvog stanja, međutim, nažalost, niko nas nije ozbiljno shvatio. Znači, da pojasnimo građanima da opština nema ingerencije što se tiče samog građenja i građevinskog objekta, to je u domenu Republičke inspekcije, koliko su mi nezvanično saznao. Republička inspektorka je i uvela zabranu gradnje. Oba objekta su u vlasništvu opštine Pljevlja. Oni su dati na korišćenje socijalnom. Mi smo prije par mjeseci formirali komisiju koja je utvrdila nulto stanje objekata. Ja opet i na ovaj način apelujem na republičke državne organe da ozbiljnije shvate čitavu ovu situaciju, jer na sve naše apele iz opštine niko nije ozbiljno shvatio. Svim licima koja su u stanju socijalne potrebe, koja žive tu, mi smo još prije 3 mjeseca ponudili smještaj i svi su odbili. Objekat iznad gradilišta koristilo je 4 lica u stanju socijalne potrebe koji su privremeno iseljeni. Međutim, prema informacijama, jedan od korisnika se umeđu vremenu vratio. Naša medijska kuća je kontaktirala građevinsku inspekciju koja nas je uputila dalje na Ministarstvo prostornog planiranja i urbanizma, ali do zaključenja ovog teksta nisu poslali odgovore na naša pitanja. Ovaj slučaj okupirao je pažnju javnosti nakon tragedije koja se dogodila 10. jula poslije podnevnim časovima, kada je nakon obrušavanja zemlje smrtno stradao geodetski radnik iz Pljevalja. Gradilište je zatvoreno, a pješački prostor oko gradilišta obezbeđen je trakama policije i komunalne policije. Zbog nevremena i lošeg prilaznog puta, juče se u Strahovom dolu prevrnulo vatrogasno vozilo i tom prilikom povrijeđena su 2 vatrogasca spasioca. Biti vatrogasac spasilac nije samo zanimanje i posao, to je mnogo više. To je posvećenost ljudima, humanost, hrabrost i spremnost da budeš uz svoje sugrađane u svakom trenutku i svakoj nevolji. U tim momentima često zaboravljaju da čuvaju sebe, jer u prvom redu misle da spasu druge i materijalna dobra. Tako su juče 2 pljevaljska vatrogasca spasioca u namjeri da spasu pomoćne objekte u Strahovom dolu povrijeđeni nakon prevrtanja vatrogasnog vozila zbog lošeg prilaznog puta objektima koji su bili zahvaćeni požarom. Nevrijeme je zahvatilo područje Strahov dola, pa je najvjerovatnije od groma zapaljena pojata domaćina Rista Kotlaje. Šta se dalje dešavalo, za našu televiziju pisanu izjavu dao je Ratko Pejović, komandir odjeljenja za preventivu, održavanje i logistiku u službi zaštite i spasavanja.
Juče, poslije 16 časova, dobili smo dojavu da je u Strahovom dolu, uslijed najvjerovatnije udara groma, došlo do požara na pomoćnom objektu Pojati, u kojoj su se nalazile bale sjena, kao i da prijeti opasnost od prenošenja požara na druge pomoćne objekte u blizini. Po dojavi, na lice mjesta, upućena su dva vozila sa 5 vatrogasaca spasilaca. Dolaskom u Strahov do, u neposrednoj blizini objekta, zahvaćenog požarom, došlo je do prevrtanja prvog navalnog vozila zbog vremenskih uslova i lošeg prilaznog puta. Uslijed prevrtanja vatrogasnog vozila, povrede su zadobila dva vatrogasca spasioca koji su drugim vatrogasnim vozilom prevezeni do kola hitne službe, a potom u Pljevaljsku bolnicu, gdje su do ponoćnih sati vršene observacije zadobijenih povreda. Vatrogascima spasiocima su konstatovane povrede, posjekotine glave i ekstremiteta. Kolege se danas osjećaju bolje i pušteni su na kućno liječenje, kaže Pejović i dodaje da je na lice mjesta poslata druga ekipa koja je do 1:30 poslije ponoći gasila požar na pomoćnim objektima. S obzirom na cjelokupnu situaciju, objekti nisu spašeni. Raspisani tender za nabavku peleta za građane Pljevalja po subvencionisanim cijenama je još uvijek na čekanju. Da li će opština moći da raspiše novi tender ili će biti primorana da nabavlja pelet od drugorangiranog ponuđača po znatno većim cijenama, zavisi od odluke Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Iako je ove godine tender za nabavku peleta raspisan na vrijeme, cijeli proces je zakomplikovan i to zbog jednog sertifikata viška. Detalje o ovom pitanju saznali smo od sekretara Sekretarijata za komunalno-stambene poslove, saobraćaj i vode u opštini Pljevlja, Vula Macanovića. Znači da smo mi imali namjeru da provedemo postupak nabavke peleta na vrijeme i blagovremeno da bi sa samim početkom grijanja sezone svi korisnici, građani imali pelet već isporučen. Raspisali smo na vrijeme javni poziv za nabavku peleta. Na poziv smo imali 4 prispjele ponude. Izabrali smo najjeftinijeg ponuđača, to je firma Jasen iz Pljevalja, deo Jasen iz Pljevalja, koji je proizvođač peleta i zbog cijene ponuđene mi smo izabrali tog ponuđača. Uz znači svu dostavljenu dokumentaciju u skladu sa tenderom to firma Jasen je dala ponudu. Međutim, na našu odluku o izboru ponuđača, odnosno izboru dobavljača peleta, deo Jasen, firma Mikro iz Bijelog Polja, koja isto učestvovala na tenderu, uložila je žalbu. Kao razlog žalbe navedeno je tamo da je ponuđač Jasen dostavio neki, ajde da kažem ovako, pošto nije ni meni baš jasno, najbolje neki papir više, dostavio jedan sertifikat koji mi po tenderu nismo tražili. Ocjena službenika za javne nabavke koji vodi taj postupak je da taj papir više, da kažem, odnosno sertifikat više koji mi nismo tražili, znači ne remeti nikakav postupak, jer je ponuđač dostavio sve što je traženo. Komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki ocijenila je da je žalba ispravna i usvojila je. Opština je zbog velike razlike u cijeni između prvo i drugo rangiranog ponuđača donijela odluku o poništenju tendera. Razlika u cijeni je 68.000 i nešto na ukupan tender, ili to dođe nešto oko 340 tona peleta. Mi jednostavno u cilju racionalnosti korištenja sredstava budžetskih, što su sredstva naših građana, jednostavno nismo željeli da trošimo, da kažem, tih 68.500, već kolika je tačna cifra, donijeli smo odluku o poništenju kompletnog postupka sa namjerom da raspišemo novi postupak, da predračunsku vrijednost, odnosno predračunsku vrijednost tendera uskladimo prema, da kažem, rukovodice ovim prispjelim ponudama. Firma iz Bijelog Polja uložila je žalbu i na ovu odluku. Da bi komisija javnih nabavki usvojila tu žalbu. I znači mi treba da izaberemo toga ponuđača.
Mi smo opet na tu žalbu komisije, odnosno na taj stav komisije, mi smo uložili novu žalbu. Mi smo zapravo donijeli novu odluku o poništenju kompletnog oglasa i to je poslato komisiji za sprovođenje postupka. Mi dalje čekamo njihov stav. Dok to se ne riješi, mi dalje radnje ne možemo preduzimati. Na epilog cijelog postupka će se čekati još dok komisija ne da svoje mišljenje na koje će opština Pljevlja svakako imati odgovor. Sudeći po komplikovanoj situaciji, moguće je da će cijeli slučaj završiti i pred upravnim sudom. Građani koji su se nadali da će ova godina, kada je u pitanju nabavka ogrjeva, proći neometano, ipak sa neizvjesnošću čekaju rješenje cijelog postupka. Na sjednici odbora Udruženja šumarstva, drvoprerađivačke industrije, grafičke i izdavačke djelatnosti Privredne komore Crne Gore, drvoprerađivači su uglavnom izrazili nezadovoljstvo prema raspisanom javnom pozivu za dodjelu šuma na korišćenje. Sjednici je prisustvovao ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimir Joković kao i načelnik Direkcije za drvnu industriju Goran Đalović. Čule su se ocjene pojedinih privrednika da je javni poziv koji je značajno kasnio diskriminatorski jer favorizuje velike proizvođače, a da mali na ovaj način mogu ostati bez sirovine. Mali prerađivači problematizuju veliku razliku u količinama koje se dodjeljuju u zavisnosti od broja zaposlenih radnika. Dok veliki su stava da je tender razvojni, ali da su najveći problem niske i nekonkurentne cijene koje ugrožavaju poslovanje, navodi se u saopštenju Privredne komore Crne Gore. Ako ostanu ovakvi elementi bodovanja u tenderu, doći ćemo u situaciju da će se sve male kompanije zatvoriti, a u državni budžet se sliti mnogo manje sredstava. Tražimo da se napravi neko prelazno rješenje, saopštili su privrednici. Drvoprerađivači su saglasni da jedini kriterijum za dodjelu koncesija treba da bude cijena, a da broj zaposlenih može da posluži kao osnov za utvrđivanje maksimalne količine koje bi neka kompanija dobila. Smatraju da je potrebno vratiti uslove iz prošlogodišnjeg javnog poziva koji je, iako nije bio idealan, proizašao iz kompromisa sa privredom. Ministar poljoprivrede Vladimir Joković najavio je da će u naredna 2 do 3 dana razgovarati sa nadležnima iz Uprave za gazdovanje šumama i lovištima i tenderskom komisijom kako bi se upoznao sa razlozima za postavljanje uslova u javnom pozivu na koje se većina drvoprerađivača žali. Nakon toga, budući da je javni poziv otvoren još samo 10 dana, ministar će organizovati sastanak sa predstavnicima drvoprerađivača i komisijom koja je pripremila ovaj javni poziv, kako bi se našlo rješenje kojim bi, kako se navodi, svi bili pomalo zadovoljni ili pomalo nezadovoljni. Državi bi bilo najlakše da cijena bude jedini kriterijum, ali ne može neko na taj način uzimati jedinice koje ne može stići da obradi. Naša želja je da se svi razvijaju i proizvode, jer je to zajednički cilj svih nas, saopštio je ministar. Povodom preskonferencije na kojoj je vlada Crne Gore objavila nacrt fiskalne strategije Crne Gore za period 2024. do 2027. godine, a koja sadrži elemente dugo očekivanog programa Evropa Sad 2, Izvršni odbor Unije slobodnih sindikata izdao je saopštenje. Na pomenutoj preskonferenciji od strane predstavnika vlade više puta izrečeno da je sa socijalnim partnerima postignut kompromis o iznijetom modelu programa Evropa Sad 2. Radi tačne i potpune informisanosti članova Unije slobodnih sindikata i ukupne javnosti ovim demantujemo da je Unija slobodnih sindikata kao socijalni partner na bilo koji način dala saglasnost na model koji preferira vlada za realizaciju programa Evropa Sad 2. Također eksplicitno smo saopštili vladi Crne Gore da je neprihvatljiv model uvođenja dvije minimalne zarade, jedne za srednju i niže spreme, a druge za visoku stručnu spremu.
problemu, jer minimalna zarada po svojoj definiciji podrazumijeva primanje koje je neophodno svakom zaposlenom da ima adekvatne životne uslove i održi biološki minimum. Ovom prilikom izuzetno je važno da naglasimo da smo vladi predložili i pozvali je da razmotri model koji je razradila Unija slobodnih sindikata Crne Gore i koji u potpunosti korespondira sa ciljevima najavljenog programa Evropa sa 2, a koji se ne zasniva na ukidanju dijela doprinosa za PIO. Prema tom modelu povećala bi se obračunska vrijednost koeficijenta za javni i realni sektor sa 90 eura na 120 eura i dodatno povećali koeficijenti složenosti poslova propisani opštim kolektivnim ugovorom. Unija slobodnih sindikata poziva vladu Crne Gore da kroz proces javne rasprave još jednom razmotri model koji predlažu. Kompletno reagovanje Unije slobodnih sindikata Crne Gore možete pročitati na našem portalu tvpljevlja.me. Isplata penzija za jun počinje danas, saopšteno iz Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Crne Gore. Fond penzijskog i invalidskog osiguranja Crne Gore obavještava korisnike prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja da će isplata redovnog mjesečnog primanja za jun 2024. godine početi danas 19. jula. Prosječna penzija bez obračunate razlike za jun iznosi 495,13 eura. Prosječna isplaćena penzija sa obračunatim razlikama za jun iznosi 514,75 eura, navodi se u saopštenju. Sredstva potrebna za isplatu svih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja za jun su 61,71 milijun eura. U prethodnom periodu završena je registracija ambulante opšte medicine u sklopu javne ustanove Dom starih Pljevlja kod nadležnog Ministarstva zdravlja uz podršku Ministarstva rada i socijalnog staranja. Ambulanta ispunjava sve uslove u pogledu prostora, kadra i opreme za obavljanje zdravstvene djelatnosti iz oblasti opšte medicine, kazali su iz javne ustanove Dom za stare Pljevlja. Iz Doma starih naglasili su da zdravstvenu zaštitu korisnicima pruža izabrani ljekar i ljekar-konsultant internista. Akcija čišćenja Otilovićkog jezera uspješno realizovana. Organizator akcije je NVO Da za živi selo uz podršku opštine Pljevlja, a učešće u akciji uzeli su Vojska Crne Gore, Sportsko-ribolovni klub Lipljen, Služba zaštite i spašavanja, Turistička organizacija Pljevlja, kao i ribari koji posjeduju čamce i građani Pljevalja. Aktivnost je realizovana u okviru projekta koji sufinansira Ekofond, Fond za zaštitu životne sredine Crne Gore, u okviru projekta Zaštita voda gornjeg toka rijeke Čehotine. Iz Otilovićkog jezera se koristi voda u najvećem dijelu za vodosnadbijavanje Pljevalja, ali posljednjih godina ovo jezero sa vidikovcem Meandri Čehotine je sve više popularno i kao značajan turistički reper opštine Pljevlja za razne vidove aktivnosti na vodi kao što su kajaking, ribolov itd. No i pored toga što su ljudi dobro upoznati sa ogromnim značajem ove akumulacije za čitav grad, smeća ima na sve strane. Nažalost, teško se može sve očistiti, a u vodi koju ostavljamo budućim generacijama nalazi se širok spektar otpada, od plastike preko metalnih buradi pa sve do odjeće. Ideja za akciju čišćenja rodila se u nevladnoj organizaciji Da za živi selo. Na primjer, nizvodno od grada je to sve 5 puta više ili čak i 10 puta više te količine smeća. Nažalost, to je odraz naše kulture ili nekulture na samih građana. Najviše ovog smeća što je danas prikupljeno je plastika, razna vrsta plastike, međutim ima i buradi, i hemije, ne znam nijače, guma. I nažalost, većina tog smeća dolazi od naselja uzvodno, tako da bi malo svi trebali da se pozabavimo i edukacijom tih mještana i opština i vodovod i elektroprivreda koja upravlja ovom akumulacijom i mi ribolovci da se što manje baca tog smeća jer iz ove akumulacije građani Pljevalja piju vodu. Nažalost, nismo
sve i čak je nemoguće da u toku jednog dana možemo sve kompletno očistiti. Ostalo je još smeća, to ćemo još u nekoj narednoj akciji, ali ovo danas što je realizovano je velika stvar. I želio bih da se zahvalim vojski Crne Gore, službi za zaštitu i spašavanje opštine Pljevlja, sportsko-ribolovnom klubu Lipljen, kao i opštini Pljevlja, uz čiju podršku smo isto realizovali ovu današnju aktivnost. Veliki doprinos uspješno realizovanoj akciji čišćenja Otilovičkog jezera dali su pripadnici vojske Crne Gore, službe zaštite i spašavanja, kao i članovi sportsko-ribolovnog kluba Lipljen. Smeća ima dosta, učestvovali smo u akciji od jutros. Ima dosta smeća, dosta rada, dosta muke. Tu je bila i vojska i mi, i ribari. Mnogo je bolje bilo, građani mnogo manje ovo bacaju i da pale, bacaju. Ljudi su tako neodgovorni, posle njine neodgovornosti, puno rada i truda se uloži da bi se to dovelo u neko normalno stanje. A iz ove akumulacije mi pijemo vodu? Tako je. Tako je, tako je. Tako da apelujemo. Ne samo mi, nego i oni koji bacaju, isto piju vodu. Dakle, njihova djeca i naša. Tako, ne znam da li su svjesni toga. Uglavnom, akcija je prošla dobro, dosta smo smjeća skupili u jednoj dobroj atmosferi, drugarskoj. Akcija čišćenja je uspješno završena, možemo reći. Međutim, ono što je nažalost činjenica, ne možemo mi očistiti koliko ljudi mogu baciti smeća. Ali ipak vrijedno je i ovo što se uradi i zaista mnogo, mnogo je danas raznovrsnog smeća pokupljeno od plastike, metala, burade i tako dalje. U akciju su bili učestvovali i vojska i vatrogasci, pa evo da čujemo, Envere, je li bilo teško i lijepo je vidjeti makar ovako malo kad se očisti? Pa, akcija, što ste vi rekli, završeno uspješno. Što se tiče ribolovnog kluba koji učestvovao, tu je bila i vojska i vatrogasci. Nadam se da smo doprinijeli koliko toliko čistijem jezeru, jer smo čistili jezera od glave jezera do brane. Znači, uspjeli smo jedan dio baš da saniramo, ostalo je još možda nešto, ali nadam se u sljedeći dana da ćemo i to uspješno završiti, da dovedemo jezero kako valja i kako građani mogu da uživaju, da iziđu na izlet i da uživaju u ovoj ljepoti prirode. Akciji čišćenja Otilovičkog jezera prethodila je aktivnost na mapiranju nataloženog otpada na obalama jezera u saradnji sa predstavnicima sportsko-ribolovnog kluba Lipljen. Fudbalski klub Rudara pojačala su tri igrača u prethodnih nekoliko dana. Antonio Božinovski pokriva poziciju krilnog igrača, dolazi iz ekipe Skopje i bio je član mlađih kategorija Makedonije. 18-godišnji Vuk Popović je prošao fudbalsku školu Zete i igra na poziciji krilnog igrača. Đorđije Ajković igra na poziciji lijevog beka, a u karijeri je igrao za Jezero, Berane, Cetinje. Za Rudar predstoji još par pripremnih utakmica pred početak prvenstva. Vrijeme s jutra, prije podne uglavnom sunčano, u drugom dijelu dana promjenljivo oblačno, ponegdje sa kratkotrajnom kišom u sjevernim predjelima. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od 13 do 26, najviša dnevna od 25 do 38 stepeni. Na kraju hronike još jednom vijesti dan. Obrušio se dio stambenog objekta iznad gradilišta u blizini Crvenog krsta. Predsjednik opštine dr. Dario Vraneš apeluje na nadležno ministarstvo da se aktivnije pozabavi slučajem. Povrijeđena dva vatrogasca spasioca na radnom zadatku. Nabavka peleta po subvencionisanim cijenama na čekanju. Čeka se stav Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Privredna komora Crne Gore, vratiti uslove i metodologiju bodovanja iz prošlogodišnjeg javnog poziva. Akcija čišćenja Otilovičkog jezera uspješno realizovana. Vrijeme s jutra, prije podne sunčano, u drugom dijelu dana oblačno sa kišom. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatno večer.